Konferencija SPS-a. Porezi. Nov blok B3. Vakcine protiv gripa. Sutra toplije. U prostorijama Socijalističke partije Srbije u Kostolcu održana je konferencija za novinare povodom upoznavanja javnosti sa dosadašnjim aktivnostima socijalista i njihovim rezultatima. Konferenciju je otvorila Danijela Đorđević. Današnju konferenciju zakazali smo sa ciljem da obavestimo javnost o aktivnostima kostolačkih socijalista u prethodnom periodu i ostvarenim rezultatima. Najpre želim da kažem da opštinski odbor SPS-a Kostolac tokom oktobra meseca sproveo anketu u 4 centralne gradske izborne jedinice, gde je anketirano ukupno 1024 punoletnih građana i nešto mlađih. Više o rezultatima ankete koja je sprovedena u oktobru govorio je Dalibor Ilić. Kostolački socijalisti su tokom oktobra sproveli anketu u kojoj je učestvovalo, kako je već rečeno, 1024 građana. Želeli smo da u neposrednom kontaktu zatražimo mišljenje i dobijemo odgovore na sljedeća pitanja. Šta građani kandiduju kao prioritet za rešavanje u svojim izbornim jedinicama? Šta je prioritet uraditi ili urediti na nivou grada Kostolca? Da li su za izgradnju novih objekata od javnog značaja i kojih? I kako ocenjuju dosadašnji rad gradske opštine Kostolac? Anketa je dala sljedeće rezultate. Kao prioritet u svojim izbornim jedinicama koje treba rešavati građani su kandidovali. Uređenje zelenih površina, uređenje trotoara, sređivanje ulične rasvete i postavljanje novih kontejnera. Na nivou grada većina anketiranih smatra da prioritetno treba rešavati probleme kao što su uređenje gradskog parka, izgradnja parkinga, uređenje dečjih igrališta i izgradnja nove pijace. Građani su u našoj anketi iskazali veliko interesovanje za izgradnju objekata od javnog značaja kao što su izgradnja novog doma zdravlja, izgradnja novog vrtića, izgradnja novog dečijeg dispanzera, uređenje stadiona fudbalskog kluba Rudar i na kraju možda i najveće interesovanje pokazano je za izgradnju gradskog bazena. Na pitanje kako ocenjuju dosadašnji rad gradske opštine Kostolac, 60% anketiranih građana ocenilo ga je dobrim, 30% solidnim, a 10% anketiranih ili se nije izjasnilo ili je davalo različite odgovore. U svakom slučaju, socijalisti Kostolca sad imaju jasnu predstavu o tome šta građani žele, što će predstavljati platformu našeg plana i programa za naredni mandatni period. Smatramo da je to zašto su se građani izjasnili ambiciozno, ali i ostvarljivo. Mi smo odlučni da u narednom mandatnom periodu želje građana sprovedemo u stvarnost. Pored toga, samo kratko želim da obavestim javnost da je Socijalistička partija Srbije nedavno organizovala akciju besplatnog pregleda vida. Pregled su obavili visokostručni lekari. Interesovanje građana bilo je veliko, tako da smo na zahtev mnogih zakazali još jednu kontrolu vida i pregled besplatno u prostorijama SPS-a koji će se održati u četvrtak 7. novembra od 9 do 14 časova. Kada je reč o izbornim aktivnostima, želim da naglasim da je koalicija SPS-PUPS-JS preključno organizovala prikupljanje potpisa za našu listu. Odziv članova, simpatizera i građana bio je ogroman. Ovaj posao urađen je za nekoliko sati i želim ovom prilikom da se zahvalim svima koji su dali podršku našoj listi i koji su uz nas. Lista kandidata nije sporna i ovih dana predaćemo i zvanično našu kandidaturu za učešće na izborima za organe gradske opštine Kostolac.
Iz Odeljenja za poslove lokalne poreske administracije grada Požarevca podsećaju sugrađane da se približava poslednji kvartal i da je 15. novembar 2013. godine poslednji dan za plaćanje obaveza za porez na imovinu, građevinsko zemljište i firmarinu. Takođe, podsećaju se obveznici koji su u postupku mirovanja duga i uslovnog otpisa kamate da nepoštovanje rokova plaćanja obaveza povlači isključenje iz ovog postupka. Upravni odbor javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije doneo je 5. novembra odluku o zaključivanju ugovornog sporazuma za drugu fazu projekta termoelektrane Kostolac B, kojim su predviđeni izgradnja novog bloka B3 od 350 MW i proširenje kapaciteta kopa Drmno sa 9 na 12 miliona tona uglja godišnje. Ukupna vrednost ove investicije je 715,6 miliona evra, a novi blok bi trebalo da bude na mreži krajem 2019. godine. Ugovor se odnosi na sprovođenje sporazuma o ekonomskoj i tehničkoj saradnji u oblasti infrastrukture između Vlade Narodne Republike Kine i Vlade Srbije. Ovih dana Vlada Republike Srbije treba da potvrdi odluku donetu na Upravnom odboru, čime će se stvoriti uslovi za zaključenje kreditnog ugovora i time zvanično započeti poslovi na trenutno najvećoj investiciji u Srbiji. Na sednici koju je vodio dr. Aca Marković, predsjednik Upravnog odbora EPS-a, članovi Upravnog odbora EPS-a su se saglasili da vršilac dužnosti direktora EPS-a i direktor PD Teko Kostolac potpišu ugovorni sporazum za drugu fazu projekta termoelektrane Kostolac B. Kako je objasnio Dejan Trifunović, pomoćnik ministra energetike, razvoja i životne sredine, odluku Upravnog odbora EPS-a uskoro treba da odobri Vlada Srbije, a potom sledi potpisivanje ugovora. Ovo je veoma važan strateški projekat i jedan je od prioritetnih u strategiji energetike Srbije, rekao je Aleksandar Obradović, VD direktor EPS-a. Gradnja trećeg bloka u TE Kostolac B je takođe i deo strateškog razvoja EPS-a, a veoma je važno što će u vremenu kada sledi otvaranje tržišta električne energije, novi proizvodni kapacitet doprineti stabilnosti i sigurnosti energetskog sistema Srbije. Dragan Jovanović je direktor privrednog društva termoelektrane i kopovi Kostolac, istakao je da je posljednji blok u EPS-u pušten u rad pre 23 godine i zato je odluka o gradnji novih 350 MW delom i istorijska. On je naglasio da je projektom predviđeno da se poštuju svi energetski standardi Evropske unije i Srbije, posebno u oblasti zaštite životne sredine. Sa kineskim partnerima su vođeni dugi tehnički pregovori. Karakteristika projekta je da je sve urađeno sopstvenim snagama. Za ugovor je pripremljena ukupna dokumentacija koja broji oko 1500 strana, a sastoji se iz tehničkih specifikacija i ekonomsko-finansijskih, a za sve to nije angažovan neki savjetnik ili konsultant, već je sve urađeno sopstvenim snagama EPS-a i Kostolca. Pregovori su trajali oko 3 godine i to je moglo značajno brže da se uradi, ali je 2010. godine vlada donela zaključak da se ovaj aranžman podeli u dve faze i da druga faza počne 2014. godine. Sada su se stekli uslovi za potpisivanje ovog ugovora. Značaj realizacije projekta izgradnje novog bloka u Kostolcu za državu ogleda se u tome što je dobijena mogućnost da se izgradi ozbiljan energetski kapacitet u Srbiji po vrlo povoljnim ekonomskim uslovima. To je projekat koji se zasniva na zajmu kod kineske državne Exim banke. Ovaj državni zajam je u okvirnom sporazumu koji je potpisan još 2010. godine, definisan sa uslovima da kamata bude fiksna tokom otplate zajma i da iznosi 3%, da grejs period na sredstva bude 5 godina i rok otplate 10 godina. Koliko jedinica vakcina protiv sezonskog gripa je dobio Kostolački dom zdravlja? Kada je otpočela vakcinacija? Koji o tome kako je najbolje ponašati se u periodu kada vladaju virusi? Saznajemo od rukovodioca ove ustanove. Vakcine su nam stigle pre otprilike 2 nedelje. U dozi imali 800
800 komada smo dobili, nije manja količina, nego naprotiv, uglavnom ih ima dosta. I počela je vakcinacija 21. oktobra 2013. godine. Znači, to je ponedeljak bio. Znam, mi smo dobili u petak, a 21. je počelo. Petak oko 1-2, pa nismo mogli da organizujemo i onda smo obavestili, stavili obaveštenja na šaltere i pacijenti uglavnom se odazivaju javljaju se svom izabranom lekaru. Gledamo da ih ne mešamo sa pacijentima koji su bolesni, nego obično to sa sestrom iz tima. Dogovorimo se, pacijenti dođu, jave se, ugovorimo da li to bude u 7 sati ili bude u 1 ili u međuvremenu, u svakom slučaju u dogovoru sa nama. Mi to obavimo tako da ne bi se mešali, baš nije preporučljivo da budu sa ljudima koji su bolesni u hodniku, u čekaonici. Ima dosta vakcina, pacijenti mogu da se jave, obično prednost dajemo hroničnim bolesnicima, ali uglavnom mogu i ostali pacijenti i do sad odaziv što se tiče službe medicine rada je dobar, a ovde u službi opšte medicine je možda još bolji, zato što su obično to pacijenti koji imaju preko 60-65 godina, pa onda ova mada i kod nas, i radnici, i mlađi, i stariji primaju, ima dovoljna doza, samo da se jave na šalteru, sve uglavnom bude kako treba do sad. Ovo je sezonski grip, ali nije još počela ova, da kažete, još nemamo nekih slučajeva da je već neko manifestacija, imaju onako oboljenja koja su slična gripu i neke akutne respiratorne infekcije, ali još uvek nije, koliko ja znam neki slučaj gripe, ja da znam da je ovaj. Tako da je sve u svemu ide dobro. Sad je počelo malo ovo hladnije vreme, pa se ta terapija malo i koriguje. Obično to bude u dogovoru sa izabranim lekarom, mada mi to prilikom poseta pacijentima i kažemo kada smanje, kada povećaju, da li treba, kako treba, onoliko koliko vremena imamo, a uglavnom, što se tiče konkretno svih ovih naših lekara, uglavnom se konsultuju, dolaze pacijenti, javljaju se, tako da sad je sve uglavnom onako solidno. Mada očekujemo, znate kako zimski period, pa je malo ta hronična terapija mora da se vodi računa koliko, šta, kako, gde, da se oduzima, da se dodaje, ali sve u svemu je dobro. Nemoj pacijenti na svoju ruku da uzimaju antibiotike, jer stvarno malo preterano zloupotrebljavaju te antibiotike. Nije preporučljivo da odu u apoteci i kažu dajte mi taj antibiotik, mada koliko vidim u apotekama, oni sami svoji lekari ne uzimaju, ne daju im baš koliko sam ja primetila iz apoteke, obično ih upute na lekara, obično. Izuzetno retko da ja, bar što se tiče Kostolca, znam da pacijenti kažu bio se u apoteku, da oni mi dajte, ali izuzetno retko, izuzetno, čakove naše, čini mi se, uvek ih upute, ne znam, mogu oni daju možda simptomatsku terapiju, što spada recimo febrice, vitamin C, šumeće, one mukolitik neki, ali izuzetno retko antibiotik da dobiju baš onako kako oni, izuzetno retko, bez pregleda lekara i bez upućivanja kod svog izabranog lekara. Sedmi novembarski dan biće sunčaniji i topliji. Jutarnja temperatura 9, najviša dnevna 17 stepeni. Sunčani i lepi dani, po rečima meteorologa, zadržat će se do 10. novembra, kada se prognozira pad temperature i kiša. Što se tiče biometeorološke prognoze, sutrašnji dan će doprineti smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata. Ipak, u jutarnjim satima izvestan opre se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti promenljivo raspoloženje i glavobolja. Konferencija SPS-a. Porezi. Nov blok B3. Vakcine protiv gripa. Sutra toplije.